Dobrodošli u BDC Vijesti. Sjednica vlade prekinuta zbog potrebe dodatnih usaglašavanja. Brčko, ulična akcija koalicije pod lupom. Upriličen prijem u povodu Kurban Bajrama. Jablanica, u sudaru vozova poginule dvije osobe. Napad nožem u predgrađu Pariza. ISIL preuzeo odgovornost. Vlada Brčko distrikta održala je 45. redovnu sjednicu na kojoj su usvojene smjernice za izradu nacrta pravilnika o tehničkim i funkcionalnim karakteristikama dijelova fiskalnih sistema i oznakama fiskalnog sistema. Direktor Direkcije za financije Mato Lučić pojasnio je na sjednici vlade da će se na ovaj način bliže urediti tehničke i funkcionalne karakteristike fiskalnih uređaja, način realizacije fiskalnog sistema, tehničke i funkcionalne karakteristike terminala i softvera. Riječ je o jednom od pravilnika čije usvajanje predstavlja preduslov za početak fiskalizacije na prostoru distrikta Brčko. Danas smo od direktora direkcije, koji je i najodgovorniji za ovaj proces, dobili uvjeravanja da bi, ukoliko stvari budu išle predviđenom dinamikom, Brčko od 1. januara naredne godine trebalo da starta sa fiskalizacijom, čime bi praktički ušli u taj sistem koji već funkcioniše u oba entiteta. Dakle, i distrikt Brčko bi trebao da uvede fiskalizaciju od 1.1.2019. godine. Vlada je razmatrala izmjenu odluke o kriterijima za ostvarivanje prava na subvencionisanje zakupnine na stan, ali je zbog usaglašavanja povučena sa dnevnog reda. Riječ je o korisnicima stanova koji dolaze iz određenih socijalnih kategorija. Bili su odgovarajući prijedlozi za izmjenu te odluke koji su išli u pravcu toga da se ispunjenost određenih kriterijuma dokazuje potpisivanjem izjave pod punom materijalnom ili krivičnom odgovornošću. Međutim, članovi vlade su imali primjedbu da to ne treba da postane pravilo, da organi distrikta Brčko po službenoj dužnosti treba da pribavljaju sve te dokaze vezane za ispunjenost kriterija, uključujući između ostalog i kriteriji koji se tiče posjedovanja ili neposjedovanja imovine na prostorima distrikta Brčko i van distrikta Brčko, kao i van Bosne i Hercegovine. Prijedlog utroška sredstava grantova u Odjeljenju za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu bio je također na dnevnom redu, ali je i on povučen zbog nedostatka određenih informacija od strane resornog odjeljenja. Na tom dijelu smo prekinuli sjednicu vlade distrikta Brčko da bismo u međuvremenu pripremili odgovore na sva ta konkretna pitanja. Između ostalog, bilo je govora i o nacionalnoj zastupljenosti u strukturi lovočuvara. Naravno, kada otvorite jedno pitanje, nameće se i niz drugih pitanja, tako da se danas mogao čuti podatak da među glavnim inspektorima u distriktu Brčko nema ni jedan pripadnik srpske nacionalnosti. Dakle, sve su to neka pitanja kojima mi treba da se bavimo, ali nevezano za ove teme koje su na dnevnom redu vlade, i iz tog razloga sam i prekinuo sjednicu na toj tački da bismo sva. Koalicija pod lupom organizovala je danas u Brčkom uličnu akciju s ciljem promocije kampanje građanskog nestranačkog posmatranja opštih izbora 2018. godine u lokalnim zajednicama. Ovakve ulične akcije bit će održane u 42 grada na području cijele Bosne i Hercegovine. Na izborni dan koalicija pod lupom planira angažovati 4000 građanskih nestranačkih posmatrača, a ovakvim uličnim akcijama želi ponuditi mogućnost svim punoljetnim građanima Bosne i Hercegovine da se prijave za posmatranje izbora. To vanstranačko posmatranje, znači, izbora je nešto što je važno svakom građanu, da nema tih nekih nepravilnosti koje se tiču izbornog i predizbornog procesa. I to je jedino na što smo mi, da kažem, usredsređeni. Jer svakom čovjeku je danas to jednostavno važno, da ne bude zlopotrebljen, da ima pravo slobodnog izbora, ništa drugo. Kako su iskustva iz prethodnih godina sa proteklih izbora? Pa znate kako, mi vam ne možemo sad precizirati, pošto smo mi posmatrali dva predizborna procesa. Ne možemo vam iznositi neke detalje zaista toga kako je to sve išlo, ali moram vam priznati da su građani Brčkog distrikta prepoznali našu koaliciju kao nešto što je važno u društvu. I mi imamo broj posmatrača koji iz ciklusa u ciklus raste. Tako da je to, znači, mi smo prepoznani kroz te sve aktivnosti koje inače radimo u ovom momentu.
Dakle, vaša želja je animirati građane da uzmu učešće u tom segmentu. Kako zapravo jedan građanin može da postane posmatrač koalicije pod lupom? Pa znate kako, vrlo jednostavno. Jedini uslov je državljanin Bosne i Hercegovine, znači da je punoljetan, popuni jednu pristupnicu ovdje i on je automatski ušao u našu bazu. Mi ćemo ga pozvati kad bude bilo angažovan i trening koji mi organizujemo. I to je sve, i to je jedino što je važno za svakog pojedinca. Ostalo je sve nebitno. Drugog dana Kurban Bajrama u Brčkom je upriličen tradicionalni bajramski prijem. I ove godine su organizatori bili Islamska zajednica i bošnjački predstavnici u zakonodavnoj i izvršnoj vlasti distrikta. Domaćini su izrazili zadovoljstvo prisustvom velikog broja zvanica, među kojima značajan dio predstavnika srpskog i hrvatskog naroda, što je uostalom i tradicija u Brčkom već dugi niz godina. Ovo je prilika da još jednom potvrdimo našu spremnost da zajednički dijelimo i radost i tugu i uspjeh i nevolje na ovom prostoru, u ovoj lokalnoj zajednici. I također je prilika, pored tog prazničnog kolorita koji obiluje relaksirajućim sadržajima, da se podsjetimo i na ono što je univerzalna poruka vjere. A univerzalna poruka vjere je činiti dobro na svakom mjestu i prema svakome čovjeku. Ko ovaj ispit položi na ovom svijetu ili ko položi ovo zemlji ispit, on je sasvim sigurno položio i ispit na budućem svijetu. Stoga evo ja koristim priliku da pozovem muslimane da u duhu ovakvog razumijevanja vjere traže svoj put do spasenja i do Božjeg zadovoljstva. Pri obilježavanju vjerskih blagdana, kada jedni sa drugima dijelimo radost obilježavanja praznika onih koji slave, u stvari mi se opredjeljujemo i za zajednički pogled u budućnost, u smislu da gledamo istu perspektivu, da gledamo kako preuzimati odgovornost za političku zajednicu u kojoj živimo i stvaranja uslova za kvalitetniji, dostojanstveniji život svakom čovjeku koji živi ovdje, bilo da je on katolik, pravoslavac, musliman ili dakle vjerovao u nešto drugo ili ne vjerovao dakle ni u što. To je ono što krasi Brčko distrikt kao političku zajednicu i vjerujem dakle da ovakva okupljanja samo idu u prilog stvaranja što više energije koja će producirati dobro među ljudima. U sudaru dvije željezničke kompozicije koji se dogodio u srijedu navečer u mjestu Donja Jablanica, dvije osobe su poginule, a jedna je teže ozlijeđena, potvrdilo je Ministarstvo unutrašnjih poslova Hercegovačko-neretvanskog kantona. Prema riječima portparola MUP-a HNK Ljudevita Marića, nesreća se dogodila oko 23 sata. Policija je navela kako su smrtno stradila lica sa inicijalima JČ i FT, oba iz Sarajeva, dok je njihov sugrađanin sa inicijalima HK zadobio teške tjelesne ozljede, opasne po život. Prema medijskim navodima, četvrti zaposlenik Željeznica Federacije BiH inicijala BJ uspio je iskočiti iz lokomotive prije sudara. Policija će više detalja nakon obavljenog očevida iznijeti u javnost. Navodno se prema BH medijima nesreća dogodila nakon što je jedna lokomotiva prošla kroz crveni signal te je došlo do frontalnog sudara. Željeznice Federacije BiH porodicama nastradalih zaposlenika uputile su najiskrenije saučešće te će pružiti svu potrebnu pomoć, poručili su iz tog preduzeća. Mi ćemo nastaviti vijestima iz naše zemlje.
Uzrok sudara vozova u Donjoj Jablanici ne treba tražiti primarno u nedostatku infrastrukture, kazao je novinarima u Sarajevu vještak saobraćajne struke Ševal Kovačević, pojašnjavajući to činjenicom da je na dijelu pruge od Konjica do Mostara prije 10 godina obavljen kompletan remont, a također se vrši redovna ophodnja i kontrola. Zbog toga što se radi o sudaru vozova koji su se kretali iz suprotnih smjerova, Kovačević smatra da bi primarno uzrok mogao biti ljudski faktor, ali kao drugi razlog naveo je nedostatak ili zatajenje telekomunikacijsko relejne opreme ili uređaja, no sve to treba utvrditi istraga. Kada je riječ o ulaganju u infrastrukturu, ocjenjuje da bi u budućnosti trebalo napraviti akcioni plan pojačane kontrole i to selektivno po dužinama. U vezi sa eskalacijom situacije po okolišu u Rijeci Spreči izazvanom nesavjesnim poslovanjem operatora Mgikil d.o. Lukavac, nadležni federalni inspektori su u prethodnom periodu poduzimali neophodne aktivnosti na sprječavanju nastanka većih šteta za okoliš, te u zadnjem obavljenom timskom inspekcijskom nadzoru zapisnikom konstatovali da operator obavlja svoju djelatnost bez okolinske dozvole, što je bio preduslov da se operatoru izrekne mjera obustave rada. Rješenje o obustavi rada doneseno je na temelju Zakona o zaštiti okoliša, Zakona o upravljanju otpadom, Zakona o zaštiti zraka te Zakona o inspekcijama Federacije BiH. Konkretnim rješenjem naređeno je Gikilu da obustavi rad do pribavljanja okolinske dozvole, kao i da izvrši identifikaciju svih vrsta otpada na lokaciji te zbrine sav opasni otpad sa lokacije putem ovlaštenog operatera za upravljanje otpadom. Gikilu je dat rok od 30 dana da obustavi rad s obzirom da je riječ o složenom poslovnom sistemu gdje treba izvršiti sigurnosno gašenje raznih postrojenja, pogona, peći, te da po izvršenju obustave rada u pisanoj formi obavijesti Federalnu upravu za inspekcijske poslove, odnosno nadležnog inspektora. Koalicija za slobodne i poštene izbore pod lupom koja posmatra predizborni period u BiH je na današnjoj preskonferenciji u Tuzli prezentovala nalaze dugoročnog posmatranja u prve 4 sedmice izvještavanja posmatrača i konstatovala da se izborne nepravilnosti nastavljaju. 10 lokalnih izbornih komisija nije ispoštovalo odredbe izbornog zakona BiH o ravnopravnosti polova i to 5 na štetu žena i 5 na štetu muškaraca. Zabrinjavajuće je da su ovi članovi, pored jasne odredbe zakona, ipak dobili saglasnost za imenovanje u opštinskim vijećima i skupštinama opština u BiH, koje je potvrdila Centralna izborna komisija. I dalje 12 lokalnih izbornih komisija nema adekvatne uslove za rad koji, prema navodima članova lokalnih izbornih komisija, odnose na neadekvatne prostorije, nedostatak financija i lošu opremu. Evidentan je napredak u ovom segmentu u odnosu na prve 3 sedmice izvještavanja. Međutim, neadekvatni uslovi za rad u ovim lokalnim izbornim komisijama mogu dovesti u opasnost implementaciju izbora na kvalitetan način. Zabilježeno je 178 slučajeva preuranjene zakonom zabranjene kampanje u svakoj 3. opštini i gradu u Bosni i Hercegovini. Načelnik odjela za diplomatski protokol Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Mirsadu Bešiću danas je akreditivna pisma uručio novoimenovani ambasador Ujedinjenog Kraljevstva Velike Britanije i Sjeverne Irske u Bosni i Hercegovini Matthew Field. Field će na poziciji ambasadora zamijeniti Edwarda Fergusona. Field se Britanskom uredu za vanjske poslove pridružio 2003. godine, radio je na bliskoistočnom mirovnom procesu, zatim kao menadžer resursa u Hrvatskoj je bio šef odsjeka za Evropsku uniju te u Skoplju politički savjetnik specijalnog predstavnika Evropske unije u Makedoniji. Zatim je radio u Direkciji za Ameriku te kao politički savjetnik u Brazilu. Iskusni diplomata Field je 2016. godine radio kao šef političkog odjela delegacije Evropske unije i ureda specijalnog predstavnika Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Ostanite uz BDC vijesti, u nastavku donosimo. Biciklisti iz Brčkog i regiona u 3. krugu prijateljstva. Promovisane drame Slađane Jovičić. Napad nožem u predgrađu Pariza. ISIL preuzeo odgovornost. U organizaciji biciklističkog kluba Sveti Nikolaj iz Brčkog pod pokroviteljstvom Stalne radne grupe za regionalni i ruralni razvoj jugoistočne Europe organizovan je 3. krug prijateljstva. U pitanju je 4-dnevni biciklistički maraton regijama Drina-Sava i Drina-Tara.
U Brčkom su se okupili biciklisti iz regiona. Stigli su iz Beograda, Banja Luke, Loznice, Smederevske Palanke, Višegrada. Najviše ipak bilo domaćina iz Brčkog. Vozimo danas prvu etapu u pravcu Tršića i naredna 4 dana vozimo na kraju do Višegrada. Cilj ove manifestacije je na prvom mjestu promocija turističke ponude regiona i mi ovim simboličnim gestom, dakle biciklističkom vožnjom, želimo da istaknemo te potencijale koje ima naš region, tako da evo nadamo se da ćemo uživati u naredna 4 dana jer region svakako ima šta da ponudi. Tu smo prije svega zbog podrške koju ovaj klub daje seoskom turizmu jer će sav smještaj biti u seoskim domaćinstvima, samim time će se promovisati i mala seosko-turistička i poljoprivredna gazdinstva. Iz Brčkog je krenulo 30 biciklista, a usput će im se priključiti još njih. Pridružili su nam se biciklisti iz Brčkog jer smo napravili jedan skromni defile kroz grad kao jednu mini biciklijadu gdje ćemo okupiti lokalne bicikliste koji ne mogu možda da voze sva 4 dana, ali svakako žele da budu dio maratona. U toku putovanja pridruživat će nam se biciklisti u Loznici, u Krupnju, u Ljuboviji, u Bratuncu, na Tari, a i u Višegradu. Drago mi je da učestvujem u ovom krugu prijateljstva prvi put. I drago mi je da je organizovan i žao mi je što nema još više učesnika, ali ja se nadam da će se raširiti. Nakon Indire Jašarević Čandić i Bibe Mujačić, svoje književno djelo Brčacima je u okviru programa Savskog cvijeta predstavila i Slađana Jovičić. Najnovije djelo Slađane Jovičić objedinjava 2 drame. Obje u fokusu imaju ljude suočene sa poremećenim društvenim i moralnim normama, što ih na posljedku dovodi do teških psihičkih stanja. Ja sam do sad pisala poeziju, ogledala sam se u prozi, pisala sam lirsku prozu, ali dramom sam se oduševila upravo na našim tim susretima, pozorišnim susretima. Oduševio me taj sukob u drami, koji sukob otprilike u porodici i u društvu, neka porodična drama, psihološka drama, a u pozadini društvena slika, znači naše stvarnosti. Oduševio me isti taj direktan kontakt pozornice sa publikom i tom nekom međudejstvu. Slađanine drame govore o odnosu društva prema pojedincu i obrnuto pojašnjava moderator promocije. Ističe da njene drame obrađuju univerzalne teme u kojima se svi možemo prepoznati. Konkretno ovdje u prvoj drami Control Freak imamo upravo lika koji se u drami zove Freak, jeli? Što znači jeli, na našem jeziku čudak. Osoba koja nije prihvaćena u društvu u onoj mjeri u kojoj bi zaista trebalo biti, budući da je u pitanju osoba koja je zapravo briljantna, ali društvo to jednostavno ne prepoznaje. Drame se kod nas rijetko pišu. Ono što je vrijednost prave drame je što na snazi dobije tek kada se prenese u teatar. Budući da je ovo grad pozorišnih susreta, možemo se nadati da će neka od 2 drame Slađane Jovičić završiti na repertuaru nekih narednih susreta pozorišta Bosne i Hercegovine. Jedna osoba je ubijena, a 2 su teško povrijeđene u napadu nožem u parijskom predgrađu Trap, saopštili su izvori iz policije. Kako prenosi agencija Reuters, napadač je ubijen. Detalji i motivi napada za sad nisu poznati. Takozvana Islamska država preuzela je odgovornost za ovaj napad, međutim nisu ponudili nikakve dokaze. Agencija AMAG, bliska terorističkoj grupi, navodi da je napadač bio borac ISIL-a, prenosi Reuters. Evo još nekoliko vijesti iz svijeta. Kina je uvela carine na listu američkih proizvoda u vrijednosti od 16 milijardi dolara kao odgovor na isto toliko novo američko povećanje carina na kineske proizvode, javile su agencije. Peking je danas uveo dodatne namete od 25% odmah posle odluke Vašingtona da uvede tolike namete na robu iz Kine u vrijednosti od 16 milijardi dolara. List američkih proizvoda na koje se odnose nove carine uključuje i automobile i fabričke mašine. Kineske vlasti su saopštile da su odlučne da u novoj eskalaciji trgovinskog sukoba 2 sile sprovode neophodnu odmazdu, navodi Xinhua. SAD su 6. jula uvele takse od 25% na kinesku robu u vrijednosti od 34 milijarde dolara. Kina je odgovorila uvođenjem sličnih nameta na istu vrijednost američkih proizvoda.
Teroristička grupa ISIL objavila je audio poruku koja navodno potiče od njenog lidera Abu Bakra al-Bagdadija. U poruci koja je prva još od septembra prošle godine, muškarac se obraća onima koji podržavaju ISIL. Na snimku se ne navodi datum i vrijeme njenog snimanja, ali se čini da se odnosi na nedavne događaje, uključujući pritvaranje američkog pastora u Turskoj. ISIL je izgubio većinu teritorije koju je kontrolisao u Siriji i Iraku, a prošle godine su njegovi pripadnici istjerani iz nekadašnjih uporišta, gradova Rake i Mosula, odakle je Bagdadi 2014. godine proglasio kalifat. Njegova glava je ucijenjena na 25 miliona dolara, a u prošlosti su se pojavljivali izvještaji da je ranjen pa čak i ubijen. Japanske vlasti uputile su preporuku za više od 60.000 ljudi na zapadu zemlje da se evakuišu uoči očekivanog dolaska snažnog tajfuna. Centar tajfuna Cimarron udaljen je oko 200 km južno od Shikokua, najmanjeg od četiri glavna japanska ostrva, i kreće se smjerom sjever-sjeverozapad. Očekuje se da će oluja zahvatiti zapadni dio Japana, saopštila je meteorološka služba. Premijer Shinzo Abe rekao je da se očekuje obilna kiša u oblastima koje se još nisu potpuno oporavile od prethodnog nevremena. On je rekao da stanovništvo ne treba da rizikuje i da je potrebno da posluša savjete o pravovremenoj evakuaciji. Savjetnik za nacionalnu sigurnost Sjedinjenih Američkih Država John Bolton uputio je upozorenje vladi u Damasku, istakavši da će SAD reagovati žestoko ukoliko sirijski predsjednik Bašar al-Asad upotrijebi hemijsko oružje u pokušaju da povrati pokrajinu Idlib. Bolton je naveo da su zvaničnici SAD-a informisani o planovima sirijske vlade i nastavku njihovih ofanzivnih vojnih aktivnosti. SAD i zemlje Zapada u nekoliko navrata optužile su ranije sirijsku vladu da je koristila hemijsko oružje protiv pobunjenika. Britanski ministar za Brexit Dominic Raab izjavio je danas da vjeruje da će biti postignut dobar sporazum sa Evropskom unijom o ovom pitanju, ali da je došlo vrijeme da se odredi pristup za slučaj da do toga ne dođe. On je dodao da je potrebno utvrditi odmjeren i proporcionalan pristup rizicima za slučaj da London i Brisel ne postignu dogovor o Brexitu. Velika Britanija će objaviti 25 tehničkih dokumenata sa savjetima građanima i kompanijama kako da se snađu u slučaju da zemlja istupi iz Evropske unije bez dogovora o budućim odnosima dvije strane. London i Brisel još nemaju sporazum o uslovima Brexita, manje od 8 mjeseci do datuma istupanja 29. marta 2019. godine. U BDC vijestima toliko. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.